Ministarka spoljnih poslova BiH Bisera Turković rekla je danas da je pokrenut postupak u vezi ikone koju je predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik poklonio ruskom šefu diplomatije Sergeju Lavrovu. Ona je izjavila da je čula da su pokrenuti postupci prema tužilaštu, SIPI i Interpolu. Optužbe su i više nego ozbiljne i Ministarstvo spoljnih poslova Ukrajine i njihova crkva izjasnili su se vezano za ikonu. Svi su zgranuti činjenicom da se ukradeno umjetničko djelo može iznijeti iz zemlje, poklanjati dalje i tretirati ga kao vlastito, najlegalnije stečeno, a u ovom slučaju je riječ o ukradenoj robi i ona podliže krivičnoj odgovornosti, rekla je Turković. Dodik je nedavno poklonio pozlaćenu ikonu Lavrovu tokom njegove posjete BiH. Na poleđini ikone utisnut je i pečat kao dokaz da se radi o originalnom primjerku. U vezi s tim, ambasada Ukrajine je zatražila informaciju o porijeklu ikone, za koju sumnja da je nestala iz Luganska, grada na istoku Ukrajine, koji se nalazi na teritoriji koja je od 2014. godine pod kontrolom proruskih snaga.